Univerzitet Crne Gore sa ponosom može reći da je već 12 godina dio velike Erasmus porodice i da uspješno koristi sve prednosti koje pruža učešće u Erasmus Plus programu. Od 2015. godine, kada Erasmus Plus program naslijedio Erasmus Mundus, univerzitet je svake godine povećavao broj partnerskih ugovora sa univerzitetima širom Evrope i danas učestvuju u 122 projekta međunarodne kreditne mobilnosti. Sporazumi u okviru ovih projekata našim studentima omogućavaju periode mobilnosti tokom studija, a našem administrativnom, akademskom i istraživačkom osoblju periode studijskog boravka i usavršavanja na više od 100 evropskih univerziteta u 25 zemalja. U posljednjih 5 godina imali smo realizovanih više od 700 odlaznih studentskih mobilnosti, a više od 500 naših profesora i akademskog i neakademskog osoblja je također ostvarilo mobilnost na nekom od naših partnerskih institucija. U istom periodu na Univerzitetu Crne Gore su studirala 164 strana studenta, a 315 profesora i istraživača sa evropskih univerziteta je učestvovalo u nastavi i ostvarilo značajne projektne aktivnosti na Univerzitetu Crne Gore. Uvijek sa ponosom ističemo da naši studenti ostvaruju veoma dobre rezultate tokom perioda mobilnosti. Mnogi od njih odluče da produže mobilnost ili da iskuse ponovo u nekoj drugoj partnerskoj zemlji. Kada se vrate u Crnu Goru, oni su bogatiji u svakom smislu i u svim sferama života, osamostale se, postanu snalažljiviji, usavrše znanje engleskog jezika, neki nauče i jezik zemlje domaćina, a svi steknu znanja i vještine koje im koriste tokom nastavka studija, odnosno prilikom zaposlenja. Mobilnost studenata, akademskog i administrativnog osoblja jedan je od važnih segmenata internacionalizacije univerziteta, a upravo u kontekstu internacionalizacije za univerzitet je od posebnog značaja i još jedan segment Erasmus Plus programa, u pitanju je izgradnja kapaciteta u visokom obrazovanju. U odnosu na 2017. godinu, kada je univerzitet učestvovao u samo jednom projektu ovog tipa, u poslednje 3 godine dobili smo više od 20 projekata, od kojih čak 5 koordinatorskih. Od prošle godine po prvi put učestvujemo i u Erasmus Sport segmentu programa kroz partnersku ulogu u 2 Erasmus projekta u okviru programa saradnja u oblasti sporta i sportske mobilnosti. Od svih ovih projekata posebno bih naglasila 2 u kojima je rektorat Univerziteta Crne Gore koordinator konzorcijuma domaćih i evropskih univerziteta i neakademskih partnera. Jedan od njih je projekat reforme doktorskih studija na Univerzitetu Crne Gore, koji ima za cilj osnivanje interdisciplinarnih doktorskih studija na engleskom jeziku po prvi put na Univerzitetu Crne Gore, zatim osnivanje zajedničkih doktorskih studija po prvi put ponovo u regionu Zapadnog Balkana, kao i uspostavljanje doktorske škole na Univerzitetu Crne Gore u skladu sa najboljim evropskim modelima ovog nivoa obrazovanja. Rektorat koordinira i jedinim strukturnim projektom koji je u 2019. godini odobren za finansiranje u Crnoj Gori kao projekat prve kategorije najkvalitetnijih aplikacija. U pitanju je projekat jačanje internacionalizacije na univerzitetima u Crnoj Gori kroz efikasno strateško planiranje. Dakle, ovaj projekat je fokusiran na uspostavljanje strateškog planiranja u oblasti internacionalizacije, ali i na uspostavljanje mehanizama za monitoring i evaluaciju ovog procesa. Posebnu pažnju posvetili smo unapređenju znanja i vještina nastavnog i administrativnog osoblja kroz niz obuka za učešće u procesu internacionalizacije, kao i unapređenju znanja stručnog engleskog jezika kroz kurseve koji će biti ponuđeni u okviru novo uspostavljenog jezičkog centra za internacionalizaciju. Posebnu pažnju u ovom projektu posvetili smo i uvođenju nastave na engleskom jeziku na određenom broju predmeta na svim nivoima studija i svim fakultetskim jedinicama univerziteta, a u okviru ovog projekta će također po prvi put biti akreditovane interdisciplinarne ljetnje škole na engleskom jeziku. Očekujemo da ovaj projekat značajno doprinese međunarodnoj vidljivosti, prepoznatljivosti i konkurentnosti Univerziteta Crne Gore, a kao društveno odgovorna institucija svjesni smo potrebe stalnog unapređenja svojih institucionalnih kapaciteta, pa ćemo tako kroz ovaj projekat unaprijediti i procese donošenja odluka, kreiranja politika u oblasti internacionalizacije.
ostali Erasmus Plus projekti kojim koordiniraju fakultetske jedinice Univerziteta Crne Gore imaju za cilj modernizaciju nastave stručnog engleskog jezika i drugog stranog jezika u visokom obrazovanju, zatim osnivanje centra za pravne klinike i unapređenje praktične nastave za studente pravnog fakulteta, a jedan od projekata ima za cilj akreditaciju prvog zajedničkog regionalnog programa master studija u oblasti zaštite i upravljanja morskom sredinom. Dakle, učešćem u Erasmus Plus programu Univerzitet Crne Gore ojačava postojeća i intenzivira uspostavljanje novih partnerstava sa evropskim univerzitetima, a takođe ostvaruje bolju međunarodnu pozicioniranost i vidljivost u evropskom prostoru visokog obrazovanja.